Nije bilo sastanka sa ambasadorima Kvinte nego sa ambasadorima evropskih zemalja u BiH. Ovo je navedeno u saopštenju iz kabineta srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. Po završetku ovog sastanka nije bilo izjava, ali je Dodik po završetku sastanka sa direktorima bolnica u Srpskoj rekao da će Republika Srpska poništiti sve zakone koje je do sada donio visoki predstavnik. Republika Srpska će bez oklijevanja nastaviti zbog nepoverenja, kršenja Dejtonskog sporazuma i svega onoga što uporno govorimo u posljednje vrijeme, nastaviti da sa svojim aktivnostima vezano za ustavno ponašanje. Slažemo se sa nepriznatim PIK-om koji je rekao da je njima cilj da očuvaju ustavni poredak, i nama je cilj da očuvamo ustavni poredak, i konačno evo jednog mjesta gdje se mi s njima slažemo. Nismo protiv teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine i time se slažemo. Dakle, mi smo za ustavnu poziciju u Bosni i Hercegovini. Dodik je dodao da će Srpska preduzeti sve mjere kako bi se njoj vratile ustavne nadležnosti, te da to ne predstavlja secesiju niti odcjepljenje, već upozorenje. Iz toga ćemo, pripremajući sve te akte u narednih nekoliko dana, biti u prilici da zakažemo sjednicu Narodne skupštine koju ćemo odlučiti da povučemo našu saglasnost ranije data za reformu vojske, reformu sudskog tužilačkog savjeta i reformu fiskalnog sistema i uspostavljanje direkcije za indirektne poreze. Dodik je rekao da je uvjeren da Europska komisija neće donijeti odluku o sankcijama prema Srpskoj ili nekom pojedincu. Sad vi, gospodo, koji smatrate da treba da se Milorad Dodik ili neki drugi političari zbog tog jasnog stava zalaganja za ustavom kazne, izvolite, imate na raspolaganju još nekoliko samo dana, jer ćemo mi zabraniti rad sudija, tužioca i tužilaštva BiH i sudija BiH, suda BiH na prostoru Republike Srpske, neće moći da radi. Daće im se rok nekoliko dana da se sklone, ako se ne budu sklonili, onda ćemo i naravno našim raspoloživim resursima na fin način ispratiti. Inače, Upravni odbor Savjeta za provođenje mira PIK danas je usvojio zajedničku izjavu kojom je još jednom data podrška cjelovitosti, suverenitetu i teritorijalnom integritetu BiH i kojom se pozivaju domaći političari da prestanu pričati i raditi na podjeli BiH i negiranju njenih institucija. Kao i mnogo puta ranije, Rusija je izdvojila svoje mišljenje navodeći kako se ne slaže sa stavovima u izjavi. Iz ambasade Ruske federacije u Sarajevu saopšteno je da Ruska federacija ne priznaje legitimitet takozvanog novog visokog predstavnika u BiH Kristijana Šmita i s tim u vezi nije učestvovala u raspravi i razradi teksta izjave Upravnog odbora PIK-a uz njegovo moderiranje.